izvolite. Konsultacije tokom pauze u svjetlu novih događanja i potpisivanja sporazuma o priznanju krivice predsjednika političkog savjeta Demokratske partije socijalista Svetozara Marovića. Pošto je on, a vi ste, nadam se, tu dovoljno kompetentni da me ispravite ako griješim, sam priznao da je vršio krivična djela i nije htio da se izloži sudu koji bi sudio na osnovu dokaza i svedoka da li je šef kriminalne organizacije u Budvi, koju čine svi do jednoga članovi funkcioneri Demokratske partije socijalista, s kojom i vi potpisujete sporazum o povjerenju, tako da malo dosta čudno zvuči da imate povjerenje u takve tipove, ali nas sada interesuje da bi izbjegli kazne ili opomenu u narednom periodu. Možemo li mi, s obzirom na činjenicu da je Svetozar Marović priznao da je vršio teška krivična djela ili da je krao države, da Svetozara Marovića u diskusijama zovemo lopov, a da ne dobijemo kaznu? Bez obzira što, naravno, to ima političke konotacije, ali ima i pravne konotacije, ima i međunarodne konotacije. Sticajem okolnosti, izučavao sam sporazum o priznanju krivice koji su potpisali menadžeri Mađar Telekoma prilikom privatizacije crnogorskog telekoma sa njujorškim sudom, gdje su priznali da su korumpirali visokog funkcionera Crne Gore, kome smo skandirali, moji prijatelji, a ja u mislima, ono što mislimo da jeste, da su ga korumpirali 7,3 miliona eura. Oni su u tom sporazumu koji je napisan prihvatili da sarađuju sa pravosuđem bilo koje zemlje koja je oštećena tom transakcijom i da budu uvijek na raspolaganju pravosuđu. A tamo u cjenovniku, pošto je, ako niste gledali taj sporazum, mislim da je vrlo interesantno. Tamo postoji cjenovnik na osnovu čega je odrezana kazna 96 miliona dolara njemačkoj i mađarskoj kompaniji. Nije to odokativnom metodom. Jedna od specifikacija u toj kazni jeste preventivno djelovanje da se ne ponovi krivično djelo. I da oni priznaju ne samo krivično djelo, nego i društvenu odgovornost za štetu koju su napravili, pa samim tim i određenu stigmatizaciju društva zbog toga što su izvršili krivično djelo na štetu Crne Gore, a platili budžetu Sjedinjenih Američkih Država. Zato mislim da niste u pravu, gospodine predsjedniče. Ovdje se ne radi o presudi suda. Ja bih poštovao da je gospodin Marović izašao na suđenje, odbio da prizna i izložio se presudi suda ove grane vlasti o kojoj vi govorite, koja je nezavisna. On je sam priznao da je lopov i da je pokrao ovu zemlju za više stotina miliona eura, to radeći svoga interesa, da bi sebi smanjio kaznu i da bi zadržao što više opljačkanog novca. Tako da mislim da, gospodine predsjedniče, teško da se u parlamentu može izbjeći druga kvalifikacija ako je sam Svetozar Marović priznao da je lopov, a da nama pod prijetnjom kazne zabranjujete da ponovimo to što je on priznao. Jedino ako ima, nije presuda, to je priznanje. Da je presuda, ja bih vas razumio. Priznanje krivice koje čeka presudu. Priznanje koje čeka...